تقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. Na veliku žalost, šefaat, odnosno zagovorništvo, je postalo, da tako kažemo, kao što kaže jedan broj uleme, to spominje šejh Uneiman, čuo sam ga, da je šefaat postao vrata za širk, da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. I oni koji čine širk Allahu tabaraka wa ta'ala, čine ga pravdajući se nečim što se zove šefaat, to jeste zagovorništvo. I zato nakon ovih stvari koje smo prethodno slušali u Kitabu Tevhidu, spominjanje stvari širka, koje su stvari širk, pisac je spomenuo ovo poglavlje, Kitabu Šefa'a. Zašto? Zato što oni koji obožavaju neke druge mimo Allaha tabaraka wa ta'ala čine to pod izgovorom šefa'ata. Međutim, prije svega mi znamo da priješnji Arapi, o tome smo govorili, to smo govorili kada smo tumačili djelo Al-Qawaidu Al-Arba'a, da priješnji mušrici, odnosno mušrici Mekke, da sva ona božanstva koja su obožavali, nisu vjerovali da oni stvaraju, da daju smrt, da daju život, nego su ih obožavali kako bi približili Allahu tabaraka ta'ala. Pa su činili iz posredništva, je to posredništvo u stvari bilo šta? Je bilo ibadet, obožavanje njih. Tako da kažemo i oni danas, Allah nas sačuva od toga koji su upali u širk, upali su radi pitanja zagovorništva. Pa kažu, taj čovjek je dobar, taj čovjek je evlija, ili taj čovjek je ovo. Hajde da dođem kod njegovog kabura i da se molim njemu. Da se molim njemu da on čini šefa'an za mene. Dobro, ti da se moliš njemu. Ti se moliš, ti upućuješ dova. Dova se upućuje kome? Upućuje Allahu dželle šanuhu. A taj čovjek koji je mrtav, znači on niti može niti da upravlja stvarima, ni donosi korist, ni donosi štetu, niti šta. A ti dovu koja je ibadet upućuješ njemu. I zato kada bi došao onome koji stane na kabur i doziva onoga koji je dole, kad bi ga pitao zašto radiš, on bi rekao, ja obožavam Allaha. Međutim, tražim od ove osobe koja je dobra i koja ima posebno mjesto kod Allaha, tražim od nje da me približi Allahu tabarik wa ta'ala. Ovako bi rekao. Ili kao što je rekao jedan na jednom bosanskom mevludu godišnjem, kaže, ljudi, ne možete doći kod Allaha tek tako jednostavno. Ne možete kod direktora firme doći odmah, morate preko sekretara ili sekretarice. Pa tako kaže Allahovi sekretari, su ovi, kaže, ljudi u kaburovima. Morate se njima dobiti da vas oni približe uzvišenom Allahu tabaraka ta'ala. Da Allah tabaraka ta'ala sačuva. Ovo su šubhe prvi mušrika. Znači, oni ljudi koji su obožavali Lata i Uzzata, kad bi im rekao da li stvara Lat, stvarali Uzzata, rekao bi, naudzubillah, odakle Lat i Uzzat da stvara? Da si pitao Abu Džehla stvarali Lat ili stvarali Uzzat, ne bi ti rekao da stvara. Nego bi rekao Lat i Uzzat imaju stepen kod Allaha. Pa ja preko Lat i Uzzata dolazim do uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato je ovo pitanje zagovorništva. Opasna stvar. Zašto? Zato što je ono opravdanje, ili da kažemo šubha, onima koji su upali u razne vidove širka, da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. I zato će posle ovoga šeha, da mu se Allah smilio spomenuti poglavlja, gdje ćete vidjeti da prvi širk na zemlji koji je nastao, prvi širk u historiji čovečanstva i na zemlji, nastao je preko dobrih ljudi. Znači, ne da su ljudi došli i počeli obožavati kamen, ne, nego preko dobrih ljudi. Znači, za vrijeme Nuha, alaihissalam, da je došao šeitan i rekao ljudima, ovi dobri ljudi koji su bili, haj napravite nešto na njihovim mjestima. Ne bilo vas ovo podsjećalo na njihov ibadet. Pa oni napravili, pa kad su umrli, došao šeitan i rekao im, obožavajte sada njih. Znači, prvi širk na zemlji u historiji čovečanstva je nastao preko kaburova. I zato u islamu došlo, znači, zabrana veličanja kaburova i svi stvari koji su vezani za to.